Iz budžeta Zavoda za zdravstveno osiguranje kantona Sarajevo u iznosu 334 miliona maraka, veliki dio sredstava bit će iskorišten za gradnju centralnog medicinskog bloka kliničkog centra. Zbog toga nam je opredeljenje da i u ovoj godini jedan značajan angažman od ovih 23 miliona predviđenih za investicije uložimo u nastavak izgradnje centralnog medicinskog bloka, dakle prevashodno završetak kardiohirurgije, sprata 6 u potpunosti i idemo od ozgo ka dole. Već je urađen dio posla na gradnji ove zgrade. Cilj projekta je sublimirati troškove svih klinika na jednom mjestu.